pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Lijep pozdrav poštovani gledaoci i slušaoci i dobrodošli u prvo ovogodišnje izdanje emisije 7 dana u Vogošći. Sa željama za dobro zdravlje, sreću i malo bolji životni standard, građani Vogošće su ispratili staru i dočekali novu 2024. godinu, uglavnom u krugu porodice i prijatelja te u restoranima i drugim ugostiteljskim objektima u kojima je organizovan doček nove godine. Novogodišnja noć i praznici u Vogošći protekli su mirno i bez incidenata. Novogodišnja noć na području općine Vogošća protekla je bez incidenata, potvrdili su u MUP-u kantona Sarajevo. Vrlo sam sretna što mogu da kažem da je na području cijelog kantona, a i općine Vogošća, novogodišnja noć protekla u najboljem redu. Što se tiče konkretno područja općine Vogošća, nije bilo evidentiranih krivičnih djela kao ni narušavanja javnog reda i mira. Dan stare godine, znači imali smo tri nesavjesna vozača u Vogošći koji su vozilom upravljali pod dejstvom alkohola, oni su sankcionisani u skladu sa zakonom, a na području cijelog kantona tokom novogodišnje noći imali smo pet evidentiranih prekršaja protiv javnog reda i mira. Razgovarali smo i sa našim sugrađanima i saznali da li ih je nešto uznemiravalo i kakva je za njih bila novogodišnja noć u Vogošći. Mirno, ono, ne petarde, ono treba si ne da braniti. Jeste, ipak malo jel da uznemire građane? Ipak, pa i starije, pa i dječice, pa i sve to treba da braniti. Ja u Semzovcu živim, tamo nisu puno lupali. Znači mirna noć? Mirna noć. Dobro, šta mislite inače o tim, ne znam, evo, pirotehničkim sredstvima? Ja mislim da to treba zabraniti zakonom, da se prodaje. To se javno prodaje na ulicama, a oni kao ne daju, a daju u stvari. Mirna, mirna. Zadovoljni ste kao građani? Zadovoljni. U odnosu na prethodne godine smanjena je upotreba pirotehničkih sredstava. Ono što je najvažnije jeste da nismo evidentirali dakle povrede, iako moramo biti svjesni da nisu baš svi savjesno poslušali da se pirotehnika zabranjena, štetna i tako dalje. Znači zaključno recimo sa starom godinom sa 31.12. u našim pojačanim mjerama mi smo na području cijelog kantona imali gotovo 10.000 komada oduzetih pirotehničkih sredstava i 14 sankcionisanih građana kantona Sarajevo. Ono što je dobro i što je važno da se taj broj smanjuje u odnosu na prošlu godinu, ali evo, znači negdje ostaje nada da će ta naša svijest još više porasti. Dakle, ali evo, nažalost, nije se desilo da niko nije koristio, ali ono što je dobro jeste nije bilo povreda i bilo je značajno manje u odnosu na prethodne godine. I ove godine iz MUP-a kantona Sarajevo zahvaljuju građanima na korektnom ponašanju. Posljednjeg dana, sada već stare 2023. godine, ispred upravne zgrade Jasmin Sanović Žuti, najmlađi Vogošćani su uživali u zabavi pripremljenoj samo za njih. U okviru manifestacije Zimska priča otvoreno je klizalište i to organizacije javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća uz podršku općine i turističke zajednice kantona Sarajevo. Na ovoj novogodišnjoj zabavi nastupili su i članovi ansambla Nota. Evo šta smo zabilježili. Zimska priča u Vogošći se nastavlja, pa je tako 31. decembra za najmlađe upriličena zabava, a za ljubitelje klizanja otvoreno je klizalište, ovaj put sa pravim ledom. Iskoristili smo priliku i razgovarali sa Elif, Ajnom i Harunom, te saznali kako im se dopada ova zimska priča i da li znaju klizati. Ponekad ne, ponekad da, zavisi. Ali pripremit će i zabavu za djecu, pjesmice. Znam, rekao u školu. I voliš li muziku, pjesme? Da. Zbog čega si ti došao? Da se kližim. I ti? Da. Znaš li klizati? Onako. Ali ćeš naučiti? Da. Da. Jel raspust počeo? Da. Koliko ćeš vremena provoditi na klizalištu? Ne znam. Ali dolazit ćeš? Da. Šta se to dešava ovdje, zbog čega si ti došla? Zbog klizanja.
Znaš klizati? Da. I raduješ se? Da. Općinski načelnik Migdad Hasanović svima je poželio da uživaju u zimskoj priči. Divan dan pred novu godinu, jeli, imam otvaranje klizališta, također koncert za malu raju, izvod našeg ansambla Nota, jedan fin događaj, evo, drago mi je da imamo puno djece i puno roditelja danas ovdje na trgu. Uspjeli smo da obezbijedimo i sredstva da se i ovaj led formira i da se napravi, naravno vremenski uslov su takvi kakvi jesu, ali hvala Bogu ipak, evo, uspjeli smo omogućiti da se i otvori klizalište i koncert, i evo, u susret novoj godini, lijepa stvar. Almina Dučić, članica mješovitog ansambla Nota, sretna je što su baš oni uveseljavali najmlađe, ali i obradovali ih poklonima. Ja sam presretna što imamo ovako nešto u Vogošći i što su uključeni mlađi i mladi ljudi i zaista mi je drago što vidim ovoliko djece u baš velikom broju. Danas imamo jednu zabavu za dječicu, za naše najmlađe. Uključili smo ih u ovaj program i da im podijelimo neke novogodišnje poklone, jer šta je to nova godina bez novogodišnjih paketića? Šta će članovi Note pjevati i svirati? Pa većina je to zabavnih pjesama, ali imamo zadnji blok narodnih pjesama i jedno kolo. Zimsku priču organizuje javna ustanova KSC Vogošća uz podršku općine Vogošća i turističke zajednice kantona Sarajevo. Udruženje Vogošćani pred kraj još jedne godine organizovalo je podjelu novogodišnjih paketića. Mališani su imali priliku da se druže i sa Djeda Mrazom, što ih je posebno obradovalo i razveselilo. Udruženje Vogošćani obradovali su one najmlađe sa podjelom novogodišnjih paketića, a njihovoj sreće nije bilo kraja. Mališani su imali priliku družiti se sa svojim vršnjacima, ali i Djeda Mrazom koji nije krio oduševljenje. Predsjednik udruženja Vogošćani Hamdija Škoro kaže da će se ova tradicija i u budućnosti nastaviti. Pred novu godinu vršimo podjelu paketića organizaciji udruženja Vogošćani za djecu, za naše najmlađe mališane do 7 godina starosti. Znači, svi su dobro došli da im podijelimo paketić, neku radost dječju. Evo, možete vidjeti, za mene odziv je dobar, zadovoljni smo. Došlo je dosta djece i tako trudimo se da im svima podijelimo po paketiću. Nadamo se da ćemo prijeći u tradiciju, da ćemo svake godine organizovati dodjelu paketića i dječju neku radost. Neki od mališana su nam kazali da vole slatkiše, ali ih ipak raduje najviše druženje sa Djeda Mrazom. Evo i ti si dobila danas paketić, jel ti ovo prvi paketić ove godine i da li voliš paketiće? Da. Šta misliš, šta imaš tu u tom paketu? Slatkiš. Jesi li bila ove godine dobra? Da. Da li voliš paketiće? Da. Šta misliš, šta si dobio u ovim paketu? Onaj mali je. Mali čokoladni Djeda Mraz. Jesi li sjedio tu kod Djeda Mraza u krivi? Sam. I kako je bilo? Fino. Evo i ti za nas dobila jedan fin paketić, jel ti ovo prvi ove godine i da li si ti bila dobra i zaslužila? Jesam, bila sam dobra, a drugi mi je paketić ove godine. Šta misliš, šta si dobila, evo? Pa, slatkiše i jet. Uz muziku i ples pokazali su nam da ipak sretno i zadovoljno završavaju ovu godinu. Prošlu godinu obilježilo je osnivanje udruženja Svračani iz mjesne zajednice Svrake, koje je nastalo iz potrebe da se u ovom vogošćanskom naselju obogate sadržaju u javnom i društvenom životu. Zahvaljujući donacijama Svračana i entuzijazmu sugrađana, završeno uređenje prostorija ovog udruženja u kojem se osim članova kupljaju i žene iz ovog vogošćanskog naselja sa ciljem druženja, organizovanja humanitarnih i drugih akcija. Prilikom posjete neformalnom druženju žena iz Svraka saznali smo da imaju velike planove. U ugodnom ambijentu i pozitivnoj atmosferi razgovarali smo sa Melindom Hido Fabrik, svračanskom snahom, prepunom energije i želje da zajedno djeluju na različitim poljima. Danas mi se prvi put sastajemo zajedno. Pozvali smo nekoliko žena i nadamo se da će se to širiti dalje, da bit će ih još više kad ovo čuju. Naše vizije, ja pričam o vizijama, naše vizije su da ćemo budućnost družiti jednom u nedjelju, najvjerovatnije to će biti subotom predveče, naveče, kad svi imaju vremena, kasnije možda još jednom u teku nedjelje, to moramo još da se dogovorimo i hoćemo onako da popijemo kaficu, čaj,
da pričamo zajedno, ručne radovi da radimo, buduće neki bazari da otvorimo, humanitarnih sredstva da pokušavamo da napravimo, da pomognemo nekad kasnije možda starim ljudima, nemoćnima, djecama. Ja jako volim životinje, možda i životinjemo nekad. To će pokazati vrijeme. I Amra Lučić nam je potvrdila da su očekivanja žena iz Fraka velika i da uživaju u okupljanju i druženju. Znači jako puno, pogotovo za nas žene, da nešto nastavimo što je bilo i prije rata. Inače, ovo je bio i prije rata dom gdje smo se kao i omladina skupljali, gdje smo imali svoje večeri. Očekivanja su velika i ja sam ubjeđena i nadam se, a i vidim da imamo i volje i snage, da to sve naše neke ideje koje su protekle ovako u neformalnim razgovorima i provedemo u djelo, i ja se nadam da će to tako i biti. Melinda ima balkanske korijene, ali je većinu života živjela u Švicarskoj. Kreativna i talentovana, što je pokazala i oslikavanjem zida u prostorijama udruženja Sračani. 4 dana sam ja ovdje bila i crtala i farbala i tako. Mora ona finese još bi se trebalo uraditi, ali inače nisam slikarka, ništa ovako u tom pravcu. Jesam, završila sam školu za modičnog kreatora davno, tamo sam učila one najvažnije stvari, imam u prirodi da volim da crtam i tako je onda to ispalo. Ja slikam umjetničke slike akrilom i uljem i spremam jednu sliku ovdje da svojim radom ukrasim ove divne prostorije. Melinda, ali i ostale žene pozivaju sve zainteresovane da im se priključe u druženju, ali i realizaciji brojnih planova. U nastavku emisije donosimo priču o bratu i sestri Adnanu i Ajlin Bećiragić. Osim što pohađaju osnovnu školu porodice Efendije Ramić u Semizovcu i redovno obavljaju svoje školske obaveze, kako kažu, nađe se vremena i za druge stvari u životu. U vatrogasnom društvu Vogošća uspješno su završili školu vatrogastva, u kojoj su naučili šta znači humanost i kako kroz ovaj poziv postati još bolji čovjek. Da se slobodno vrijeme može iskoristiti veoma lijepo, zabavno, a da pritom bude korisno, potvrdili su nam mali vatrogasci Adnan Bećiragić i njegova sestra Ajlin. Učenici su osnovne škole porodice Efendije Ramić u Semizovcu, bave se sportom, a uspješno su prošli i malu školu vatrogastva. Za početak vidio sam kako svake godine obilježavaju Dan državnosti i Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, kako pomažu humanitarnim akcijama, kako idu čiste ispred džamija. Tako da vidio sam da je to jedno lijepo društvo gdje se lijepo družimo, učimo, radimo, učimo vatrogastvu, vježbamo, dajemo sa alatima koji su naprijed motorka, trimer, da jednostavno odgaja nas da budemo dobri ljudi. A kako ti je bilo u vatrogasnoj školi? Super. Da, sve smo stvari naučili i svi smo dobili diplome. Aha. A oni koji su imali dosta izostanaka, nisu. Kažu, naučili su svašta i sve im je zanimljivo. Veliku ulogu u svemu odigrali su sami članovi vatrogasnog društva Vogošća, koji su njima i velikom broju druge djece u Semizovcu i okolini usadili ljubav prema vatrogastvu. Ovdje sam oko godinu dana. U vatrogasnoj školi smo se baš posvetili tom vatrogastvu, učili kako gasiti požare, kako postupati u nekim situacijama. Na zadnjem danu smo imali tu vježbu gdje su, naravno uz pomoć vatrogasaca, gdje smo vježbali kako da ugasimo požar. Sve ono što smo učili teoretskim dijelovima primijenili smo. Isto su nas učili kako negdje u svijetu, ako nam nešto treba, ne da pomognemo nekome, da znamo kako da pomognemo. Kako je ovdje uopšte tebi sam, ima dosta mlađe raje, kako je s njima? Pa lijepo, svi se družimo, nema te razlike u godinama, jedino malo stariji članovi ono više znaju, pa je ono, ali svi se lijepo družimo, i mlađi i stari, tako da prelijepo. To vam zajedno i tvoja sestra. Da, i ona je tu upisala se isto kao ja, i tako zajedno idemo, zajedno odlazimo. One mlađe, kako je recimo sve to vas dvoje, kako funkcioniše? Pa fino, ima dosta približno njenih godina, dosta približno mojih godina, ima i starih, ima i mlađih, tako da za svakoga se nađe poneko. Ajlin je učenica 4. razreda i jedna je od 3 djevojčice koje su prošle školu vatrogastva. Svoje vršnjake je posavjetovala kako se ponašati u slučaju požara. Kako gas požar, koje vrste požara imaju i kako se zove
sa čime sve možemo gasiti određene vrste požara. A kako ti je bilo u vatrogasnoj školi? Super. Ono što si ti naučio ovdje, ali se to može primijeniti u nekom privatnom životu? Naravno da može. Ako nam se desi ne do ovog požar u kući, negdje, u školi, naučen smo kako da postupimo, naučen smo kako da koristimo aparat za gašenje požara, gdje se, šta stoji, kako je označeno. Tako da, jako korisno i može se primijeniti u svakodnevnom životu. Adnan i Ajlin primjer su kako je moguće uz dobru organizaciju postići sve, biti primjeran đak, naći vremena za sport, ali naći i vrijeme za hobi koji će biti koristan i njima i cijeloj zajednici, što svakako zaslužuje punu podršku i sve riječi pohvale. Bravo djeco! Kraj prošle i početak nove godine obilježile su iznad prosječne temperature koje su već zabrinule pčelare, jer u ovo doba godine pčele treba da miruju. Pčelarska sezona počinje već u januaru, a svaki pčela treba da zna na koji način i kako obaviti pripreme u pčelinjaku kako bi sezona bila uspješna. Poznati vogošćanski pčelar Hasan Ferhatović kaže da je tokom ranih zima bilo perioda toplog vremena koje na svu sreću nije ostavilo ozbiljnije posljedice u pčelinjacima. Iako je kalendarski zima nastupila, košnice još uvijek nisu zatrpane snijegom, a temperature su iznad prosjeka za ovo doba godine. Ipak pčele su trenutno u košnicama i to u stanju mirovanja, a jedina im je briga da se hrane i griju, naglašava Hasan Ferhatović, pčelar iz Vogošće sa višedecenijskim iskustvom. Ovo je bilo iznad prosječan topal period za ovo doba godine. I jesen i početak zime, znači čitav decembar, pa evo i početak januara. To je bilo iznad prosječno toplo vrijeme i to je na pčele ucalo na način da su one, hajde kažem, imale jednu pogodnost u smislu da su lakše podnijele taj period u smislu niskih temperatura, nisu bili u situaciji spore s niskim temperaturama. Međutim, baš sad u ovom periodu nije dobro za pčele da bude ovako toplo, jer već se u pčelinjim zajednicama pojavilo leglo, što za ovo doba godine je prerano. Mnogo je mogućih uzroka stradanja pčela, a najčešće to je glad i nedostatak hrane. Ističe Hasan da bez kvalitetne pripreme za zimovanje pčela posljedice mogu biti loše, jer bez dovoljno hrane pčele su slabe i podložne bolestima. U ljetnom periodu, to je tamo negdje od polovine sedmog mjeseca pa čitav osmi mjesec, u tom periodu se moraju pčele pripremiti za zimu po više aspekata. Prvo je da im se obezbijede dovoljna količina hrane. Kad kažemo dovoljna količina hrane, to je za jednu prosječnu pčelinju zajednicu cirka 15 kg hrane da imaju u košnici, da sa tom količinom uđu u zimu i da mogu uspješno prezimiti. Pčelar Hasan dodaje da se u ovo doba godine pojavljuje i varoja koja pčeli skraćuje život. To se najviše osjeti u zimskom periodu kad pčele ne uspiju prezimiti, što bi mi rekli, ne uspiju živjeti 6 mjeseci od septembra do marta da proizvedu novu generaciju pčela, nego umru u sred zime i nema te takozvane smjene generacija i pčelinje društvo strada. Zima je period kada pčelari počnu sa pripremama za proljeće. Mi pčelari sa ovog prostora, kantona Sarajevo i malo šire, pčele na pašu otprilike vozimo krajem aprila, pa hajde kada je možda i čak početkom maja, na Bagremovu pašu. To je neka prva značajnija paša koja je značajna s aspekta medobranja, prikupljanja meda. Ima tih proljetnih paša sa behara, sa cvijeća, koje mi pčelari ne možemo iskoristiti na način da izvrcamo med. Ali te su naše proljetne paše ovdje pčelama značajne da same pčele sebe obizvide i da se uspiju razviti za tu Bagremovu pašu koja, kažem, počinje krajem aprila, početkom maja. Posle te Bagremove paše ide Livatska paša i na kraju sezone ide nešto planinske paše i to je to za ove naše podneblje, nema više. Kad kažem Livatska je najčešće u 6. mjesecu, to je polovinom 6. mjeseca, znači Bagremova početkom maja, Livatska polovinom 6. mjeseca i planinska paša u 7. mjesecu i sa time mi ovdje završimo što se tiče medobranja. Med je prava riznica zdravlja i preporučuje se u svakodnevnoj ishrani, a ujedno i jedina namirnica koja nema rok trajanja. Kakva će biti 2024. godina, zavisit će od vremenskih prilika u narednim mjesecima. Nedavno je vogošćanski bračni par Kevelj proslavio Zlatni pir, odnosno 50 godina zajedničkog života. Hajra i Meho Kevelj su brak sklopili sada već davne 1974. godine. Tokom 5 decenija zajedničkog života pamte mnoge lijepe, ali i one teške trenutke koje su zajedno prebrodili. Najveće bogatstvo su im sin Elvir i kćerka Mirela, kao i onuka Una.
Hajra i Meho Kevelj, bračni par koji već 50 godina dijele dobro i zlo, su našu ekipu dočekali srdačno i domaćinski. Bosanska kafa, slatko i osvježenje, kao i ugodan razgovor, bili su prilika da saznamo kako je ovom simpatičnom paru proteklo 50 godina braka. Bilo je uspona i padova, bilo je svega, a meni je proteklo fino. Zato što sam imao jedan način svog života prije rata, živilo je se malo drugačije nego sve što se živi, ali posle rata je malo drugačija situacija. I mislim da sad fino živimo, da nemamo nekih problema i to. Hajra je sramežljivo insistirala da je što manje snimamo, ali Meho, Bogošćanima poznatiji kao Keva, je bez problema, ali sa mnogo emocija govorio kako je započela njihova veza. Izaš s mene večer na igranku, ovdje dole na bazenu, tad je bazen rado bila igranka i bilo neki ples i tamo vamo, nas dve smo plesali i od tog dana smo bili skupa. Znači, napravili ste pravi izbor? Pa, jest. Ono što je u prošlim vremenima bilo normalno, a sada je gotovo nezamislivo, je život u zajednici, odnosno sa roditeljima, baš kao što je ovaj bračni par živio. Nije bilo lijepo jednostavno otići od roditelja i odneš ženu, a taj roditelj čeka unuče ili tako nešto. I pogotovo ako je snaha dobra, poslušna, kao što je ova, normalno onda bi je bilo žao, eto tako. Ja sam iz vaše priče shvatila da je Hajra glavni oslonac vaše porodice. Tako je, jest. Koje su njene osobine koje biste posebno izdvojili? Pa šta ja znam, tolerancija, domaćica, majka i to je to. Najveća dragocjenost u životu većine su potomci i njihova sigurnost, kao što su Hajri i Mehi, njihova djeca Elvir i Mirela, te unuka Una. Da sam se djeca skučila, da se ženili i udali, da imam unuku i to je to. To je vrhunac jednog braka. Pred sami kraj razgovora naš poznati Bogošćanin savjetuje kako sačuvati brak. Ja poručujem svima ovako. U svim brakovima ima uspona i padova, ali mora se naći uvijek zajednički jezik i iznaći rješenje da se ne dešavaju ta razdvajanja, pogotovo ako imaju djeca. A ne može nijedan brak biti idealan. Kogod kaže da je idealan brak, laže. Uvijek ima tu neki trzavica. Ali treba i jedna i druga strana da nađe neki način da za kompromis, pogotovo ako su djeca tu u pitanju, da se to sačuva normalno. To ja tako je, zahvaljujući Hajri, 50. Hajri i Mehi Kevelj čestitamo njihove zlatne godine i u buduće im želimo sreću, zdravlje i rahatluk. Još jednom iskrene čestitke bračnom paru Kevelj. Atletski klub Vogošća 2023. godinu pamtit će kao jednu od uspješnijih godina od svog osnivanja. Osim sjajnih nastupa na domaćim takmičenjima, vogošćanski atletičari ostvarili su zapažene rezultate i u zemljama regiona. Nastavljaju trenirati i spremni su da za svoj klub donose još više medalja i pehara i u novoj 2024. godini. Protekla godina bila je uspješna za atletski klub Vogošća. Osim sjajnih nastupa na domaćim takmičenjima, vogošćanski atletičari izuzetne rezultate su ostvarili i na takmičenjima širom Bosne i Hercegovine, ističe trenerica atletskog kluba Vogošća Amela Prnjavorac. Moram reći da svake godine Atletski klub Vogošća napreduje i svake godine smo sve bolji, imamo sve veći broj takmičenja, sve veći broj osvojenih medalja, organizator smo već nekoliko takmičenja na našoj stazi, tako da je ovo jedna od najuspješnijih godina. Ostvarene uspjehe potvrđuje i 145 osvojenih medalja, od kojih je veći broj zlatnih. Ove godine, evo, mogu spomenuti slobodno da smo prezadovoljni. Vraćali smo se sa međunarodnih takmičenja svaki put sa nekoliko medalja. Moram reći u mjesecu decembru da smo zaokružili ovu cijelu godinu i pokazali da naša djeca zaista po rezultatu mogu izlaziti na veća takmičenja i mogu donositi medalje. Jedan od najvećih takmičenja jeste ovo zadnje koje se desilo 24. u Beogradu, miting budućih šampiona, gdje smo donijeli ove godine dvije medalje, jednu srebrenu i jednu bronzanu. Naša Ilma i Zarina su jedna u trčanju, jedna u bacanju kugle, osvojile medalje za ovaj klub. Prije tog smo imali jedno jako međunarodno takmičenje u Makarskoj, gdje smo donijeli 8 medalja.
U decembru smo također imali još jedno takmičenje u Zetri gdje smo učestvovali samo na trčanjima, gdje smo donijeli 11 medalja, gdje je bilo preko 9 klubova i pored toga bila i 14 škola koje su učestvovala. Naša djeca eto uspiju osvojiti veliki broj medalja u tim kategorijama. Evo ja ću samo još izdvojiti našeg Neđiba Šihića koji je ove godine proglašen perspektivnim sportistom kantona Sarajevo u mlađim kategorijama, gdje je Neđib u prošloj godini zaista osvojio državna prvenstva i bio nosilac mnogih titula, tako da je to prepoznato i evo i Vogošća sada ima u atletici jednog perspektivnog sportistu, na čemu smo veoma ponosni. Trener Camela navodi da su ovo rezultati dugogodišnjeg rada i truda. Oni tim dugogodišnjim radom, pored tog talenta, zaista uspiju osvojiti te medalje. Naravno da je velika sreća kada osvoje, oni se raduju međusobno jedni drugi kada osvoje medalje. Dakle, mi nismo, jesmo individualni sport, ali smo kao klub jedna velika, kao porodica, jedna velika cjelina gdje njih 80 redovno dolazi na treninge i zaista nema tu da neko nekog, da je nešto pod moranje, oni dolaze sa velikom ljubavlju i vide da se samo upornim radom, rezultatom mogu osvojiti neke bolji rezultati, odnosno neke bolje neka bolja mjesta na većim takmičenjima. Mladi atletičari tokom ljetnog perioda koriste modernu atletsku stazu na stadionu Hakija Mršo, dok u zimskim mjesecima treninge održavaju u sportskoj dvorani Amel Bečković. Impresivni rezultati naših atletičara zaslužuju sve pohvale, kao i treneri i organizatori takmičenja. Ovim prilogom o atletskom klubu Vogošća završavamo prvo ovogodišnje izdanje emisije 7 dana u Vogošći. Ponovo smo sa vama za 7 dana, a do tada lijep pozdrav!